Ukrajinski mediji javljaju o eksplozijama u Lavovu. U ranim jutarnim satima se u Lavovu čuli zvuci eksplozije, piše ukrajinski portal Strana na Telegram kanalu. Jutros je širom Ukrajine objavljena vazdušna uzbuna. Eksplozije su zabeležene u Kijevskoj, Černigorskoj, Dnjepropetrovskoj i Hmeljničkoj oblasti. Također je pogođena i privatna fabrika u Krivom Rogu.